Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić van sebe. Dugogodišnji odbornik u gradskom parlamentu, poslanik u Narodnoj skupštini, član SNS-a, Gojko Radić, preminuo je danas u 61. godini. Radić je rođen 1960. godine u Ugodnoviću, opština Teslić, Republika Srpska. Bio je oženjen, otac dva sina. U Suboticu je došao 1996. godine iz Tenje, Hrvatske. Bio je potpredsjednik glavnog odbora Srpske napredne stranke, odbornik u gradskoj skupštini u aktualnom sazivu i svojevremeno poslanik u Skupštini Srbije 2017. 2018. i 2012. Pre pristupanja SNS-u od osnivanja, Radić je bio član Srpske radikalne stranke. Kako saznajemo, Gojko Radić je tokom dana pozlilo i preminuo je usled infarkta. Poslednje dane svog života posvetio je edukaciji mladih. Poseban doprinos dao je u formiranju Akademije mladih lidera Srpske napredne stranke. Svakodnevno je brinuo stotinama mladih polaznika Akademije, gde svojim iskustvom i mudrošću mladima prenosi ogromno znanje koje je posjedovao. Vreme i mesto sahrane biće saopšteno naknadno.